opominji, a opomena koristi vjernicima. Možda muslimanima ne koristi, ali vjernicima sigurno koristi. Tako da on kaže, kada vjernika opomeneš, on se dozove. In alladine takavi da mesam taifa mine šeitan te zekaru fe idha mu sirun. Oni koji se Allaha boje, čim je malo šeitan spopeno, oni sebi dođu. Te zekaru, pa se malo dozovu, fe idha mu sirun, pa progledaju. To su oni koji se Allaha boje, oni koji se ne boje, va idha qila lahu taqilla, ahadat hul izza. A ono mi koji se Allaha ne boji, kad mu rekneš boj se Allaha, njega huja spopene. On još gori. Pa šta ti imaš sa mnom, šta tebe briga. Nadam se da smo danas ovdje, alhamdulillah, vjernici koji smo došli da poslušamo hutbu, da klanjamo dva rekata, da čujemo namaza i da se opominimo ja, sebe i vas od ovdje u Rotterdamu. Ja iz Zenice, evo, došao na vas poziv. Zahvaljujem se džematu i džematskom odboru na pozivu. Allahu se uvijek zahvaljujemo, nikad se ne možemo zahvaliti, samo zato što znamo za njega. I to je najveća zahvala na uputi, kad imamo uputu i da smo svezali svoju pamet za uputu, jer bez upute nam džaba pamet. Da se opomenimo. Vrlo je važno ovo vezekere, vezekere znači opomenuti. Mnogi mi koji radimo taj posao, inače kad ti opominješ u svojoj porodici ili na poslu i bilo gdje, gubimo kontrolu, pa ne znamo opominjati. Jer Allah je rekao opomeni ili pozovi na tebe da ina lejka belagu, ala ina hisa, to je da uradiš što je do tebe, da dostaviš, a naše je da obračunalo. Allah upućuje, nemoj ti upućivati, jer ako ti budeš kroz opominjanje, tražio realizaciju, promašit ćeš. Belaj ćeš napraviti. Pa ti uradi dio svog posla, samo pomeni i ženu i djecu. I gdje se nalaziš, ali na najljepši način, kako Allah kaže u Kur'anu. Pa sam ja ovdje tako na najljepši način za sebe i vas opominim, kako Allah i kaže u Kur'anu, jeste bila, odu ojla sam bile rabi kebel hikme. Pozivaj mudro, lijepo. Val mu'izzatil hasene, sa najljepšim savjetima. Najboljim savjetima. Vođadihom bileti je ahsen. I raspravljaj na najljepši način. Najbolje što možeš. Ne s hujom. Ne kako ti šetan došapni. Nego kako Allah voli. Ahsen. Da si svjestan Allaha kad pričaš s nekim. Da te Allah gleda da to što pričaš, vidjet ćeš na svom danu. I nemoj se postavljati u ulogu gospodara ni Boga nego roba. Jer ti kad opominješ ti još da budeš kao gospodar. Kao mora biti kako si ti rekao. Ne mora biti tako. Jer da je Allah htio bilo bi sve pod jednom. Ali nemoj ti raditi ono što Bog nije uradio. Jer da je Allah ti uvela šara džema'a vela huda, da je Allah ti svi bi ljudi bili na uputi. Vela takun nene mine džahirin, premoj biti džahirom. Vidiš da ti Bog kaže da Allah ti sve bi bilo jedno, neće, tako je Allah nije ti uvela. Smisao je različitost. Jedan cvijet da ubašti, da su svi svi cvjeti, ne znam nikad, ne znam da kakav cvijet. Pa ima i slatki, fini, gorki, ružni, svi cvjetova ima. Ali čini mozaik jednu ljepotu božanskog stvaranja. I tako i ti treba da gledaš, da uradiš samo što je do tebe, da na najljepši način kažeš. A kako ona završava ovaj ajet? Kad kaže vađadihom bile ti je hasen. Raspravila najljepši način, pozovi najljepši, priča najbolji. Inna rabbeke huve a'lamu bimen dallan sabile, va huve a'lamu bil muhtedim. Ne kaže Bog i milosti, Bog sve čuje zva, ne kaže Allah tako na kraju ajeta. Baš posle ovog opominjanja kaže, samo Allah, samo tvoj gospodar zna ko je upućen, a ko je zalutan. Šta ti se hoće da kaže? Pa nemoj ti kad opominješ odmah kada ti su zabludi. Ti su u džennem, ti nemaš pojma. Ti si propao, ko ti si bio upućen, ko tebi kaže da si ti za dženneta. Gdje si dobio napismeno? Da se ti odmah postavljaš ulogu onoga koji je svetac. Da si ti odabran, a ovoga koga ti opominješ on ne valja. Ti odmah mi tako sebe postavimo. Ti si onaj koji opominje, ti valjaš, a biva on ne valja. A ko ti kaže da ti valjaš? I ko ti kaže da si ti upućen? Zato budite oprezni kad opominjete i ženu i djecu, ne znaš ti i bilo koga. Bilo koga, sutra on more, koji nije ni muslima, on more da primi islam i da prođe i tebe. Isto što sutra je sirotinja koju ti danas pomažeš, more te sutra postignuti pa da on bude jači od tebe, da on sutra tebi daje. Samo ti se hoće da kaže, nemoj zalaziti u božanski dio tamo. Ono što Bog radi, nemoj ti radi. Radi ti što tebi Allah naredio da radiš. To je da opominješ, nemoj ti obračunavati. Allah će obračunati. Nemoj ti sudit ko je upućen, a ko nije upućen. Ko je kjafir, ko nije kjafir. Ko će odženet, ko će odženet. To nije tvoj posao. To je da posiješ, a ne da sad obračunavaš, hoće biti kiše ili će biti leda ili sunca. To je da uzoriš i posiješ kako fino, kako je najbolji. A nemoj dalje. Ti uradi ono što ti treba da uradiš.
Ja sam danas ovdje to da upozorim sebe i vas na najljepši način. Jer kogod grdi, kogod kritikuje, to je znak mržnje. To je znak grubosti. Jer naš Resul Aleyhisselam, o kojem govorimo u ovom mjestu koji je rođen, uspio je svoju misiju, nikad nikoga nije grdio, nikog nikog nije ružio. Nije se nikome svetio. Čak i oni kojim su sihre postavljali, i oni koji su ga zlostavljali, istjerali iz Mekke, nije im se svetio. I nije nikom je ružno govorio, a uspio. Ni ružnim nadimkom, nikad nikoga nije govorio. Niti je čak rekao što si to uradio, ili što nisi to uradio, a uspio. I najbolje uspio. Jer srca se osvajaju ljubavlju, ne sa hujom i sa mržnjom. Jer ti mene kad kritikuješ što pušim, sa hujom, još ćeš me više ubiti. Ali ječima, nemoj me ubijati. Pa kad vidiš čovjeka da je požutio, ne mogu reći što si to požutio, će još gori požutiti. Pa će se vas ono gledat, reći šta mu je. Nego reći, ja imam meda, imam lijek, imam dobro preparat, ovo je da da imunitet, da malo te popravi. Znači, popravi, ako ne znaš popraviti, lječi, skloni se, nemoj rušiti. Mi često i ženu i djecu i džemat sve rušimo sa svojim neznanjem, sa svojom umišljenošću. Pa sam iz priča živi slučaj, skoro je preselio jedan baba Hafizov otac. Znači, iz prve ruke govori najveću istinu. Znači, ne ono čula kazala. On je puno, njegov otac, Hafizov otac koji skoro preselio, puno je grdio i napadao pušače. Nije i liječio, nego i grdio. To ono kad kažeš, vakisi, nakisi. Što ne klanjaš, znaš, pa pođeš na ženu, pa i ona još gora. Još gora. Jer ni voda, ni biljke, ni životinje ne voli da se ruži. Vodu kad ružno pogledaš, voda mijenja sastav. Samo što je ružno gledaš, još kad joj gledaš ružno, još gori sastav dobije. Pa šta misliš kad voda mijenja sastav, kako tek insan ružno se osjeća kad ga napadaš? Kad ga greziliš, kritikuješ, grdiš. To se zove grdnja, kritika. Nemojte nikad nikoga kritikovati, nego dajte savjete. E dinu nasiha, vjera je savjet, a ne kritika. Pa ako ne znaš savjet, ja znaš proći šutit. A svi volimo da nam se fino priča. Pa kad ti voliš da ti neko fino priča, pa kazuj i ti drugima fino. Nemoj napadat, nemoj rušit. Pa je ovaj puno kritiku, puno grdio pušače. I čuda Božje, bo ne da branim, ne valja duhan, to je loše. Ali treba riješiti ljude. I od alkohola, i od duhana, i od droge, i od zinalka, i od krađe, i od lakanje svega, svi smo mi obolili na neki način. Svaki ima svoju bolnu tačku, samo je ne otkriva. Da li je skriveno, skriveno, kamer vidite u kući šta radimo. Kada vidimo kako smo grubi, kako se loše ponašamo. I da vam se ne šetimo u javnosti da smo pobožnjaci. Ali ne i se. Dobije on kožnu bolest, Hafizov otac. I to na stražnici, ne mere si maze, sistemi, lijekovi, ništa ne pomože. Obično sve doktori kažu, jedan doktor, u onom titnom ovako, davno je to bilo prije 50-60 godina. Kaže, ima lijek za tebe, ali ti to nećeš. Kaže, koji? Moraš početi pušiti. Pa svoj živa vahami, živa isra, govorim samo šta Allah daje da se, samo da malo se uvjeriš, nemoj grdit, nemoj ružit, pa vratit će se. Nemoj govorit kad se negdje neće ja uda keva za nekoga ili nešto mu se desi u Portska, ja bi njemu pokazao da je moje dijete. Morate sutra Allah da paš vidi šta štiri sa svojim djetom. Lako je tuđu u dicu sređive, lako je tuđe žene sređive, haj sredi svoju kad ne volja. Morate Bog iskušat paš dobit to što si govorio da je moje, ja bi njemu pokazao. Lako je pričati iz publike i golove davati. Hajde igraj pa vidi kako ćeš gol dati. Mogu je kar ovako da, pa da ti poigraj pa vidi. Najlakše je kritikovati. Pa da nešto uradi, pa ti pokaži, evo vidi kako je. Pa će ljudi krenuti zato reći, vidi ovo čovjek uspio, vidi kako on dobro posio, vidi kako u njega ide. Pa da pokaži, nemoj sam nikad ne valja, ovako treba ako. Ili ne valja ovdje, šta je ovo mokro ovdje, šta je ovo vlaga ovdje u džami. Pa da popravimo, da donese nešto uradimo. Sad sam napadaš. Da mi vidimo kako ti znaš raditi. I on pojde pušiti. I nestane bolesti. A on to odmah baci. Ko kad je mrzio to. Ponovo prekinje pušiti. I opet se bolest pojavi. I opet pojde pušiti i već se ugriza u to naviku i do smrti je pušio. Da mu se Allah smiluje. Hafizov otac. I rekao je, ovo me Bog kaznio što sam napadao pušače. Svi su ljudi bolesni. Ja sam radio sa ovima ovisnicima o drogi. Nije njima lako. Oni hoće da se liječe, koji su došli da se liječe, ali teško se liječe. Zato nam Allah objavio Kur'an da ne bi zapali u probleme, da se na najviši način pomognemo, da imamo vezu sa objavom, sa uputom, da ne skrenimo, da svežemo svoju pamet za Kur'an. Kad su pitali Umera zašto je mogo, kako je mogo svoju živu čeku zakopati.
Di tebe se ti imao pamet? Kako si mogao živo žensko djete zakopati? Mi danas ubijamo žensko djecu u majčinu utrobi. Samo ne živo, ono rođeno nego u majčinu utrobi. Na milijone djece se ubija tako. Kažemo, mi smo savremeni. Pa je nosio Boga sa sobom od hurmi, da ga čuva, pa kad izgledni pojao bi svog Boga. Pa bilo je zanimljivo kad Omer je se timo normalno. Jeste imao pamet? Kad jesam imao pamet, pa šta si to radio? Kad nisam imao upute. Pa mi je se Bog smilovao da sam prihvatio uputu. I onda kad se svezeš za Kur'an, onda ideš. Isto GPS, ne moraš misliti kuda ćeš, on ti sve govori. Polu desno, lijevo, polu kružno, sve GPS kazuje. Ali kad se prihvatiš, prikačiš na božanski GPS, onda ideš. Jer insan je po prirodi slab. I treba mu vodstvo. A najbolji vodič je Allahova knjiga. Pa meni tebe hudaj, fela je divlo, vela je ješka. Ko se prihvati za Kur'an, neće zalutati, neće biti nesrećan. Ali ima jedan ovdje drugi problem. Što Allah u Kur'anu kaže, da je stvorio insane takvim kakvi. Insan je jedna sirovina. Negativna tvorevina koju Allah stvorio tako jer je htio takav da budi. I mora se upotpuniti, jer je zato došao pejgamber li u temim mekarim el ahlak, da upotpuni ta lijepa svojstva. Jer insan je takav kakav sirov, bez vjere, bez objave, bez savjeta, je slab. Pa Allah kaže u Kur'anu, kul kullum ja'malu ala shakilati. I reci, svak radi po svom rezonu. Ali ima božanski rezon. Ima pejgamberov rezon. A imamo i mi svoj rezon. I ja, i svi ovdje i meni koji me danas slušate. Svak ima svoje šekl. Šekl se znači rezon. I onda prihvati ljude takvim kakvi su sa svojim rezonima. Jer je Allah htio da svak ima svoj rezon. I ti sad hoš na silu da on bude u tvom rezonu. Pa ne mere kad bi crku. Jer on je u svom rezonu. U svojom razmišljanju, svojom glavom, misli iznutra, zatvoren, samo za Boga otvoren. Ni svojoj materi ne mere kazati ono što je u tebi. A i ovdje Allah završava ajet kad govori mi rezonima. Kul kulu ja'malu ala shakilati. O čemu vi možda raspravljate. Možda jedino ovdje, ovo 20-10 godina odam u terenu, ovdje prvi put da čujem neku ovako sitnu raspravu koja je toliko nebitna da ništa ne znači puno, da bi razmišljala pre mene. Ali eto, ako čovjek sve upotpuni pa dođe da je raspravlja sitnim stvarima, a imaju Božije granice kojima malo ko raspravlja, i tu gazimo Božije granice, vam se pitamo za tijetu meša. A to su naše rezoni. Allah ne kaže da tijetu meša to budu od Allah. Nego kada je tilke budu od Allah. Vama je te adde od ode. Ako bude kršio Allahove granice, teško njemu. A kako Allah za perabukum e'alamu bimen huve ehda sabila. Posle ovog ajet opet Allah kaže, samo tvoj gospodar, on najbolje zna ko je upućen, a ko nije upućen. Da ne bi ti sad rekao po svom rezonu, ja sam na istini, a ti nisi. To je problem čitavog umeta i uvijek je bio. Ali šta ovdje je bitno da vam kažem danas, vama koji ste dogurali do ovoj raspravi, do te mjere, alhamdulillah, kad ste do te došli, kad kaže va'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku, čvrsto se držite hablullahi, Allahovo uže Kur'ana. Nije rečeno va'la tahtalifu, nemojte se razilaziti u rezonima, u mišljenjima. Nije to toliko ni bitno. Klanjaj kad hoćeš, ulazi kad hoćeš, sjedi kad hoćeš. Nebitno je toliko, jer ovdje nije reč nemojte se razilaziti, nego nemojte se razdvajati. To ako se ti sa ženom ne slažeš, jer ona ima svoj rezon, pa nije se razva sa ženom sad. Zbog tehijetul mešida. I zbog salama, iz ne znam čega. Ovdje nije reč tefer, tahtalifu, jer je to milost da različno čak i mislimo. Da različite fetve donosimo. Ali nemoj da sad mi sad budemo podijeljeni. Jedullaha lal džema, Allahova pomoć na zajednicu. Pa i lopovi kad se udruže, bolje će ukrasti. Znači, onda gdje zajednica tu se lakše radi, i kad se radi na zemlji ili bilo gdje, u biznisu, pa i u džematu, jači ste ovako lakše i hođu držati, lakše iđe, i kupiti druge prostorije kad ste zajedno. Ali nemoj da se sada razilazite, a ne razilazite, dijelite. Te ferreku, ferreka znači stvoriti razdor, rasje. Ali ih telepu. Allah će nas, fallahu jahkumu bejnekum jamun kijameti fema kuntum fihi tak telepun. Allah će nas na sudnji dan pita što smo se razilazili, što si ti smatrao da trebaš. Klanjati jetru mešida, a ne treba slušati Kur'an ili hudbu, a ovaj nije ti, ovaj drugačiji, pa bit ćemo na svim dan, vidit ćemo to. Ali nemoj da se razilazimo, razdijelimo, a neka ti misli ti tako, meni to ne smije tako.
I tvoje dijete se tobom neće složiti u nekim stvarima. Pa šta sad, daš ga istraš iz kuće, jel? Da se podijeliš sa njim. Ne, nemoj se dijeliti sa njim. Budi zajedno. Radi i dalje, a on misli tako, to je njegov rezum. E to je ihtilaf. To je ono razilaženje u šeklovima, u našim rezonima. Ali znači, Allahova pomoć je nad džematom, nad zajednicom. I to Allah pomoće i nevjernike kad se udruži. Jer je to božanski zakon. Allah la tebdile li kelime li halkilla. Nema promjene u Allahovom stvaranju. U njegovim zakonu nema promjene. Ko bolje vio napravi, bolje će, brže će ići. Jer to Božji zakon, oni kažu prirodni. Znači, i ovdje je Pejgamber rekao to što je rekao. Znači, Allahova pomoć je nad zajednicom. I kad ste vi zajedno, onda ste tu složniji i mnoge projekte možete odraditi lakše kad ste zajedno. I sinoć sam govorio, ovi prsti nisu isti. I ne trebaju biti isti. Jer ne daj Bože da je mali prst veliko kao ovaj srednji. Ne mogu šake šipiti. Kako bi nešto uzeo u ruku? On ima svoju svrhu. I kao jedinka, ali ima i svrhu kad svi zajedno radi. Znači, mali prst ima svoj, kao i ovaj šahadetnjak, koji svjedoči Boga. Pa i ovaj palač što je veliki. I znači, nisu svi isti, ali svi se mogu biti kad se svi savru. Kad hoće zajedno. Nema veze što ti misliš ovako. Misli, to bolam to. Nazivaj samo posti kad hoćeš. Ali de, hajde, kad hoćemo zajedno nešto raditi, da se svi savrimo. I evo, savrili smo se. Mali se malo sagio. Ovaj veliki još malo više. I vidi, moramo stvoriti jednu liniju, jednu zajednicu. Znači, možemo odraditi posao kad smo ovako zajedno. Ali ako svak sebi hoće, ne mere mali prst puno raditi. Ne jake. Ali sa svim prstima jaki. I to neko ne konta. On zbog male stvari, sitne stvari, on se svađa. Pa što se vam svađaš? Pa znate vi šta u džehennem vodi? Koje su to granice lave? Ja sam radio knjigu na tom toga. Natjeralo me to, kad mogu sutra poslati. Mogu nazvat selam džanku dolazim. Šta će ko ne nazove? Hoću li odmah klanjati, hoću slušati, hoću koranči, hoću hudbu slušati, neću dalje. Rekao, radi kako god hoćeš. Daj me to, briga to, hoćeš li ti odmah sjesti ili nećeš. Nego te gledaš šta su Božje granice, pa gaziš Allahove granice. Evo vi ovdje koji živite u braku, raznih situacija ima kad su u pitanju braku. Igrate se s brakom, a to je Allahova granica. Tu nema šali. Tu i kad se šališ, kad je, ozbiljno govoriš isto ti. Brak je, dakle, kažem svetinja. Brak. Allah kad o braku govori, na kraju kaže tilke hududullah. To su Allahove granice. Mene ta adda hududallah, pa ulajka homu zalimu. Ko krši Allahove granice, on je zalim, on je silnik. I šta još spada u Allahovu granicu? Miraz. Nasljedstvo. Pare. Auta, kuće, stanovi, ostavština, zemlja. Zbog toga mi ne govorimo. Ne zbog tehijetul meši da mi nećemo mi se svađati toliko. Nego oko miraza, a to je Allahova granica. Allah kaže i za miraz da je Allahova granica. I tačno, precizno, u bocu, četvrtina, trećina, sedmina, osmina, tačno koliko kome pripada. Ženi, djeci, ocu, materi, sve je rečeno. U dva ajeta, čitavo islamsko nasljedno pravo obrađeno. Samo u dva ajeta. A nigdje u Kur'anu Allah nije rekao koliko koji namaz ima rekiata. Namaz je veza sa Allahom. Važno je uspostaviti dobru vezu, pa jedna neka klanja neke veza. Ako ti je neispravna veza, možeš suri, kada te klanjati, nemaš veze, pa bez veze se klanju. Pa je smisao namaza veza sa Bogom, a smisao miraza je tačno da znaš koliko kome pripada. U bocu. Jer Allah je rekao tačno kome pripada. Za namaz nije rekao da podne ima 10 rekata, to je Pejgamber pokazao. 100 puta se namaz u Kur'anu spominje, najviše. Ali se ga spominje samo kao smisao pokornosti. Veze sa Allahom. Pa i kad voziš, klanjaj. Pa kad radiš, klanjaj. Budi u vezi, nemoj bez veze živi. Bez veze. Ali zato je rekao šta su njegove granice. Pa i ovdje imamo granice. Kad dođeš na granicu, pitate šta imaš. Šta imaš prijaviti. I kad dođemo na sudnji dan, pitaće nas Allah. Jesmo pazili na Allahove granice. A to je brak i miraz. Upamtite ove dvije stvari. Miraz. Možda ti čitav život imaš uzurpirao se od sestre ili od brata, više se uzeo. I gaziš, hraniš se haramom, a pitaš se, hoćeš li te djetu mešit hraniti. A možda haramom čitav život hraniš i sebe i svoju ženu i djecu. Jer si uzeo što ti ne pripada. Uzurpirao si tuđi hak. To se nikom ne oprašta. Kad biš to hađeva imao. Pa budite oprezni kad su pripadne Allahove granice. To je miraz, nasljedstvo i brak. Nema šale igranja sa ženom. Ili brakom, razvađenja papiri, sistemi i ono. To su ozbiljne stvari. I preozbiljne stvari. Pa sam napisao knjigu, morate to izuzeti gore u kafeteriji, ne ovdje u mešidu, gore, ko ostane, ko hoće da gori dalje se druži, ima knjiga fina, Allahove granice. Tu sam obradio baš brak. Sve o braku.
i fajde braka i razvoda i kako se razvodi. Mi se razvodimo po čeifu, sam žene trakne i ode. I opet i dođe kad hoće. Ne mere tako. Ma i pravila kako žena odlazi, kako, koliko mora puta doći i otići. Kad se mora za drugog čovjeka udati. Ko to poštuje u nas u Bosni? Inače. Ko se razvodi kako Bog zapovida, kako nas je Allah podučio. Ko dijeli zemlju kako Bog zapovida, nego otac rekao, kad je neće pripočini. A ti gaziš Božiju riječ, a ne očinu. Možda ni otac nije pravilno podijelio. Jer nije ne zna kako Allah dijeli u Kur'anu. Nemoj ti raditi ono što Bog radi. Pitaj učene ljude, reci, imam toliko zemlje, imam to stanove, imam pare, zlato, imam toliko situaciju ovakvu. Daj mi podijeli. Pa imaju stručni ljudi koji znaju isto ovi notari, advokati. Otiđi stručnom čovjeku da ti on kaže šta ti pripada. Pa sam zato knjigu radio o tome. Imam još jednu najbolju knjigu, zadnju, Allahova apoteka, da se malo liječimo sad u ovom vremenu iskušenja, navigacije, raznih navigacija ima sada, da ostanemo u pameti i uvjeri, da umremo kao muslimani, u smislu predani Bogu sa dinom, sa imanom, to je uvijek želja bila svih muslimana, vjernika, da odeš sa ovog svijeta kao muslima, da si ne daj Bože da nisi u drugoj opciji, jer možeš upatiti frekvenciju neku koja nije uredna, pa da te vode, a ti misli da si na pravom putu, a frekvencija ko zna čija je? Ima iz nebesa raznih frekvencija, 200 milijardi informacija, u jednoj sekundi se spušta. Šta ko upati? Šta ko razaberi? Kroz naše glave 170.000 danas misli prođe. Pa valja ostati u pameti šta sve kroz glavu prolazi. Zato sam radio knjigu Liječenje Kur'anom i Hadisom, dobama. Ajeti, zašto je koji? Kao kad dođeš u apoteku, imaš tableta za glavu razni, za stomak, za sve. E i ovdje imaju ajeti, zašto je koji ajet? Pa kad imaš problema u porodici, uči taj ajet. Pa će se riješiti problem, jer Kur'an je sigurno lijek. Piši podrečeno. Ajet koji se uči da riješiš porodične probleme. Evo, žena ti neće u suru. Neće djeca. Uči. Ne volite, ima ajet za ljubav. Neće ti djeca klanjati, evo da ti djeca klanjati. Uči taj ajet. Ajet kad se nađeš u nevolji. Pa ne ide. Čitav Kur'an, zašto koja sura uči? Ima i na arapski i na latinici sam rade za one koji ne znaju, da se mogu malo snalaziti, iako je bolje na arapski sa originalnije uči. Čak i oni i mnogi koji na arapski uči, pogrešno uči. Malo je oni koji pravilno Kur'an uči, ali eto, nadamo se zbog milosti. Ali eto, tu ćete pronaći to i odabrane sure, poput Jasina, Tebareke, Vakije, ne ide vam pak uči Vakiju. Ima i Vakija. Ima sura od Vedha do Kruzbrev nasi za svu, za našu djecu. Ajde, kusija, kunu doga, tehijat. I cijeli Kur'an je prokomentarisan od početka do kraja, po džuzima. To je jedno blago koje treba da stoji, danas sam rekao ovom svom snimatelju, ovo nije knjiga koja se treba sam pročitati. Ovo je knjiga koja treba da stoji na stol da je svako jutro upotrebljavaš. Ovo je knjiga za upotrebu, ne za čitanje, samo čitanje. Nego da svako jutro, ko što ja učim, zašto mi dobro da učiš, da te ne mogu ureći, da ti nikakvo zlo ne može naškoditi. Nikakav sihir. Ako si dužan da učiš dovu protiv duga i tako dalje, znači more dova, na fila, sve objašnjeno. Znači kao u bau centru sve na jednom. Mjesto je to, ja to vam objašnjavam, i šetan tako ti kaže, pa šta sve može za 20 eura uzeti, onda poslušaj njega, a ovo ostaje, ovo nije paradajz, neće se truhnuti, nema roka trajanja. Znači, piše Allahova i poslanikova apoteka. Da bi se koristili tom apotekom, stalno, svako jutro i svako veći. Uz njega imate CD, MP3, 10 CD-ova, morate me slušati čitav život dok se vozate po Čaršiji ili do Bosne, tu su vam moje manja, džinglovi manji predavanja i svo učinak u 2 sata, sve to što on ima u knjigima i na CD-u, i plus razne još priče, ilahije, ezani i tako dalje. To možete gore, evo, kod našeg snimatelja, on će vam objasniti. I drugih knjiga ima, pa vidite koju ćete. Knjige su po 10 eura, a 3 ako kupite možete dobiti za 20, znači po 6 i po će vam doći. Da ne bude ovo kao trgovina, ovo je hajr, ovo su knjige koje jedno blago, koje jedan vakuf, koje ostaje da bi bilo u pameti, da bi znali ko smo i šta smo, da bi se sačuvali. Knjiga je najbolji hladni prijatelj, kaže Ebu Hanife, volio je da umri za knjigom nego na seždi. Za knjigom. A mi, ja znam, pogod pročita moje knjige, nazovi me, zahvali se, dovu uputi. Ali najveći problem što ljudi uzmu knjige i ostavi. I ne pogledaj. Pa ja vas molim, uzmite par 3 strance pročitati. Par 3. Nadam se da ćete imati korist. I vi, ja, po neke knjige, posebno crvena bordom knjiga. Čak i djeca kad je čitaju, počinu redovno klanjati. Utiče. Utiče jer je previše, zašto sam stvoren, ozbiljna knjiga, ali koju god uzmijete, samo tako bi 3 strance pročitali, još bi se nadam čitali. Naviknite se čitati jer knjiga je kita, kako bi rekli, nešto što traje.
pa se nadam, eto, da ćete pobijediti šejtana, ako vam bude računo vam što morate sve drugo uzeti, ali vi budite iskreni protiv sebe. Pa molim Boga i Allaha Đelešanu, da tako kažem, da ovo što sam sad kazao, da postupimo, da savjetimo, da ne kritikujemo, da na najljepši način živimo, da svojim ponašanjem pokažemo da smo ono, pravi muslimani. I da ostanemo čitav život u tome i da preselimo samo kao muslimani, da nas Allah na svim danu okupi u svom hladu, u džennetu sve zajedno, da se prepoznamo sa svojom familijom, jer na svojim danu nema familije, kad se puni usul to da bude za kraj. Bićemo svi goli, bosi, niko za ovog neće znati, nimati za svoje dijete. Pa nije tada traž hođe, neće ništa pomoći kakav je hođa tada, nego kakav si ti. Pa gledaj svog posla, kakav si ti. Ni tvoja žena neće ti pomoći. Pa gledaj kakav si ti, ako tvoja žena ne valja, ti valjaš, ti ćeš umr sa sobom i sa svojim. Neće žena s tobom umezar, neće ne smije dan biti proživljena s tobom, ni tvoje dijete, nego bit ćeš sam sa sobom. Pa gledaj šta imaš. Jedino gdje ćemo se prepoznat, ako nam djeca budu se abdestila i klanjala, bit će obilježena, svijetla. Pa ako nam djeca ne budu klanjala, ne znam s čim će biti obilježena, nišće. Znači, znak naših raspoznavanja je abdest i namaz, na sudnjem danu. Potom će nas poslanik prepoznat u odnosu na drugi, kao šarane konje i crne konje. A to je abdest. Pa da imamo taj nur i na dunjalku i na hiretu, nek to bude, eto, da pokušamo na najljepši način sa djecom da pokričemo i dadite mu knjigu da malo pročita, da vidi, možda Allah dadne da se uputi. Činite dovu, bez dove nema ništa. Uradite što je do vas i onda dovu puta Allah ćeš. A prvo uradi posi, pa onda čini dovu da nikne. Da Allah dadne da nikne. A nemoj dobiti, a nisi ni posiju. Nešto, znači, uradi samo što je do tebe. Ništa više. Nemoj dalje. Nemoj ti hraniti jer Bog hrani. Vidiš koliko hajvana hrani. Niko nema penzije. Ni zdravstveno, ni socijalno. Pogledajte. Nemaju nikakvi planova. Savršeno živi hajvani. A zato mi smo i sani, nismo hajvani. Nas ima Allah dao pamet. Pa je davno uput u Kur'an. Pa molim Allah da budemo od onih koji slijede Kur'an i sunnet poslanika Muhammeda. Amin. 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 Amin.